السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, u prošloj hudbi sam govorio o Hazreti Muhammedu bin Maslima i ostalo je još nekih događaja u vezi njega, tako da ću da ih spomenem. Što se tiče događaja kad su ubili Kaba, spomenuto u prošloj hudbi, rečeno je da Muhammed bin Maslima, njegova taktika na koju je on koristio da izvede Kaba iz njegove kuće, to se ne podrazumijeva da je on lagao. Također spomenuli smo prema jednom hadisu da je u redu da osoba u 3 slučaja da može da slaže. To je prema jednom hadisu i prema nekim učenjacima, ali Hazur kaže kako god, ovo je totalno pogrešno mišljenje ili je pogrešno protumačen taj hadis. Ja sam naveo iz knjige Sirat Hatamun Nabijin objašnjenje u vezi ovoga. Također možemo da nađemo u Nurul Kur'an, knjiga koju je napisao obećani Mesija alejhi salam, objašnjenje. On je tu napisao objašnjenje dok je odgovarao jednom kršćaninu koji ga je optuživao. Sad ću da navedem neke dijelove iz ovog odgovora i gdje možemo da vidimo da Islam totalno zabranjuje da se laže. Obećani Mesija piše da neki misle da da Islam dozvoljava na 3 načina da možemo koristiti sa lažima. Kako god, časni Kur'an nam samo daje odobrenje nekad da možemo da sakrijemo svoju vjeru. A kao ovi kršćani su govorili da njihovi Gospels, dijelovi u Bibliji, nikada to nisu dozvolili da sakrijete svoju vjeru. Obećani Mesija alejhi salam kaže, Kur'an previše daje i skreće nam pažnju na to da ne smijemo da lažemo i toliko puta to nam skreće pažnju u časnom Koranu da ni 100. dio ovoga ne možemo naći u Bibliji i drugim vjerskim knjigama. Časni Kur'an, obećani Mesija dalje govori da je slagati nekoga isto kao da postanete idolopoklonik. Kao što časni Kur'an govori, odbacite sve idole i također odbacite svaki neistiniti govor. Dalje u časnom Kur'anu stoji,
ovi koji vjerujete, budite vrlo strogi u davanju pravde i svjedočite iskreno, pa makar to bilo protiv sebe ili protiv svojih roditelja i djece. Dok je odgovarao ovoj osobi koja je iznijela ove laži, obećani Mesija alejhi selam piše: O ti koji se ne bojiš Boga, otvori mi Bibliju i pokaži mi gdje na ovakav način uzvišeni Allah spominje na ovu temu. I obraćajući se tom kršćanu koji se zvao Fatih Masih, obećani Mesija, dalje piše, on se obraća njemu i kaže: ti si napisao da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao da je u redu da se koristi laž u tri situacije, ali zbog tvog neznanja ti si pogrešno to rekao. Nigdje ne postoji hadis gdje nam odobrava da lažemo. Riječi u hadisu, prijevod jest: nemojte da se odvajate od istine iako ćete da budete mrtvi, jer ćete biti stavljeni na vatru radi toga. Časni Kur'an nam govori da osoba nikada ne smije da napusti ispravnost i pravdu, pa čak i ako moramo da izgubimo svoj život radi govorenja istine. I također to nalazimo u hadisu da osoba mora da govori istinu iako će da bude ubijen ili zbog laži će da bude kažnjen vatrom. Onda, ako postoji hadis koji ide protiv časnog Kur'ana i autentičnih hadisa, onda taj hadis nije dovoljan da ga prihvatimo. Jer mi samo prihvatamo one hadise koji nisu nasuprotno časnom Kur'anu i autentičnim hadisima. Obećani Mesija dalje govori da zaista u nekim hadisima možemo da nađemo, da možemo koristiti neke riječi i to koje mogu da imaju različito značenje. Ali dalje, da bi ljudi bili što dalje od ovakve prakse, ove riječi su rečene da su kizb. Onda dalje obećani Mesija kaže: kada ovi ljudi koji nemaju znanja i koji žele da nanesu štetu, naiđu na ovakve riječi koje se definišu kao kizb u hadisima i koje su smanjeno njihovo značenje da bi jednostavno ljudi to shvatili i razumjeli, onda oni počnu da napadaju sa svojim optužbama i uzmu ovu riječ kizb na bukvalan način, zbog toga što ovi ljudi nemaju znanja i o naređenju časnog Kur'ana u vezi ovoga. A to jeste da laž je nešto što je nečisto, nešto što je zabranjeno prema islamu i nešto što se smatra širkom, to jeste pripisivanjem druga uzvišenom Allahu. Prema islamu nekada torija, što nije kizb, je dozvoljena u islamu, ali također uvijek nam se savjetuje da to ne koristimo, zato što ne donosi moralnu odličnost ako to radimo. U islamskoj terminologiji torija se smatra, to su statementi koji su nekako metaforički ili zagonetni ili da neko ne bi direktno rekao odgovor, već u tom smislu. I to se može koristiti ako ste pod nekim strahom ili u nekoj situaciji
učena osoba će razumjeti šta vi želite da kažete, ali oni koji nemaju znanja, jednostavno to će za njih da bude totalno drugačija značenje. Te osobe kad dobro razmisle, koje su shvatile ove izgovore na bukvalan način, ali ako razmisle u dubini toga, oni će shvatiti da je osoba koja je to izrekla totalno nešto drugo rekla. I da je to bila potpuna istina i da njegovo srce nije željelo nešto drugo da izgovori. Obećan Mesija dalje govori, u nekim slučajevima možemo da nađemo dozvolu da Torija se koristi da bi, na primjer, pomirili dvojicu braće muslimana ili da zaštitimo suprugu od teških osjećanja i svađe između bračnih parova i također kad smo u ratu da možemo da sakrijemo svoje taktike i tako slično i da jednostavno neprijatelj misli da smo mi u sasvim drugom smjeru. Kako god iz mnogih drugih hadisa možemo da vidimo da Torija jednostavno stoji na različitom smjeru od bogobojaznosti i da jasna istina je uvijek najbolja. Iako moramo da damo svoj život radi nje. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je naredio da se držimo što dalje od ovoga, tako da ni esencija neke izjave se ne razlikuje od istine. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, kada pogledam u stanje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku Uhuda, kada je bio u bitki nezaštićen ispred neprijateljskih mačova, govorio je, ja sam Muhammed, ja sam Allahov poslanik, ja sam sin Abdul Mutaliba. Hazur kaže, ovdje želim da objasnim kada je ova knjiga bila objavljena, da u komentaru u istoj ovoj knjizi bilo je napisano da u ovoj knjizi ovo je pogrešno bilo ištampano i da je ovo bitka na Huneinu bila, a ne u toku Uhuda. Sada naš tim za istraživanje mi je poslao iz Siratu Halebija, gdje piše da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ove riječi u toku bitke na Huneinu i također u toku bitke na Uhudu. I ovaj departman koji se brine za izdanje knjiga treba da ukloni ovu zabilješku koja govori da je ove riječi nije poslanik izgovorio na Uhudu. Hazur kaže, često sam primijetio da u nekim knjigama kad se štampaju od obećanog Mesije da bi završili svoj posao što prije, često se dodaju ovi komentari da je to bila greška u printanju i slično, a ne uradi se široko istraživanje u vezi ove teme. I trebamo da povedemo veliku pažnju što se tiče ovog. I sada mi je bilo rečeno da ove riječi su bile rečene moj tim koji se bavi istraživanjem podataka ove oba dvije, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovorio ovo i na Uhudu i Huneinu. U svakom slučaju sad smo ispravili ovu stvar. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, ako u bilo kojem hadisu riječ kizb se koristi da opisuje Tauribija, da bi objasnili značenje toga na jednostavan način, totalno je stanje neznanja i da neko uzme to bukvalno da protumači. Časni Kur'an i autentični hadisi su jasno odbacili
riječ kizb da je dozvoljena, znači laganje da je dozvoljeno. A hadisi, najautentičniji hadis nam je objasnio šta je teorija, šta je kizb i jednostavno ne možemo miješati ove dvije terminologije jer kizb ide protiv naređenja uzvišenog Allaha i kizb nikada ne možemo, iako neko opisuje te statemente koji imaju mnoga značenja kao kizb, to jeste laž, mi ne možemo to u bukvalnom smislu da sebi uzmemo. U islamu laž je zabranjena. Možda ova osoba koja je prenijela ovaj hadis da jednostavno je bio vrlo pobožan i jednostavno je u tom hadisu smatrao teoriju kao kizb, kao laž i da bi objasnio značenje na jednostavan način, možda je koristio taj kizb riječ da bi objasnio samo to. Mi znači moramo uvijek da se držimo časnog Kur'ana i autentičnih hadisa i nikada ni u kom slučaju ne možemo prihvatiti nešto što ide protiv Kur'ana i autentičnog hadisa. Obećani Mesija dalje govori, časni Kur'an je prokleo one koji govore laži, što dalje u časnom Kur'anu se govori oni koji govore laži su drugovi od šejtana. Oni nemaju vjere i šejtan ih navodi na te njegove misli. Ne samo da nam se naređuje da ne govorimo neistinu, da izgovaramo laži, ali nam također zabranjuje u časnom Kur'anu da budemo drugovi onih koji to rade. Naređuje nam da se bojimo Allaha i da držimo, da imamo, da naše društvo bude društvo onih istinitih. Na drugom mjestu se kaže da osoba uvijek treba da govori istinu i ni u šali ne bi smjeo da kaže neistinu. Hazur kaže, samo sam ovo iz prethodne hudbe htio da pojasnim sve detalje koji su bili navedeni, a sada ću da govorim o životu Hazreti Muhameda bin Maslima. Kad su Benu Nazir htjeli da ubiju časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kad su bacili veliku stijenu na njega, uzvišeni Allah je objavio časnog poslanika u vezi ovoga. Časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je brzo ustao kao da je nešto morao vrlo važno da uradi i stigao je u Medinu. Malo kasnije, poslije poslanika, ashabi su stigli u Medinu. Kad su stigli u Medinu, saznali su da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Muhameda bin Maslima. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, otišao si brzo, nismo ni primijetili da si otišao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Jevreji su htjeli da me prevare, ali Allah me je informisao. Uzvišeni Allah je objavio sljedeći ajet: ovi koji vjerujete, zapamtite Allahovu milost koju vam je dao kada su ljudi širili njihove ruke protiv vas, ali on je držao njihove ruke protiv vas. I bojte se Allaha i vjernici trebaju da se oslanjaju na njega. U svakom slučaju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Muhammed bin Maslima kod Jevreja i ovako se ovaj hadis prenosi. Kad je Muhammed bin Maslima došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on mu je rekao: odi kod Jevreja iz Benu Nazir i reci da te je poslao Allahov poslanik da im narediš da napuste njihov grad. To je radi kazne jer su oni planirali zavjeru i zbog toga njihov ugovor je propao. Muhammed bin Maslima radijallahu anhu otišao je kod Jevreja i rekao: poslao mu je Allahov poslanik s porukom: kako god, neću vam je reći dok
vam ja ne kažem nešto što vi često na svojim skupovima raspravljate? Jevreji su pitali, a šta je to? Muhammed bin Maslima je rekao, kunem se te vratom koji je Allah poslao Musa a.s. Ja sam došao jednom kod vas prije nego što se pojavio Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem. I vi ste sjedili sa otvorenim te vratom ispred vas. U toku tog skupa rekli ste mi, o Ibni Muslima, ako želiš da jedeš nešto, daćemo ti hranu. Ako želiš da postaneš Jevrej, mi možemo da te učinimo Jevrejem. Tada sam tražio od vas da mi date hranu. Tako mi Boga nikada ne bi postao Jevrej. Onda ste mi dali hranu i rekli ste, nikada nećeš postati Jevrej jer je ovo sudbina jevrejskog naroda. To jest Jevreji su rekli da on ne želi da postane Jevrej jer je to sudbina jevrejskog naroda. Ti želiš Hanefijat o kojem si čuo, kako god Ebu Amir Rafi nije jedini kojem ovo predskazanje pripada. Oni su čuli da će poslanik da se pojavi, ali Ebu Amir Rafik, on nije ta osoba. Onda su Jevreji nastavili, osoba će da se pojavi čije lice će da bude s osmijehom. On će da učestvuje u ratovima i imat će crvenila u svojim očima. Doći će iz pravca Jemena na svojim kamelama i bit će zadovoljni sa svim onim što oni imaju. Njihovi mačevi će da se odmaraju na njihovim ramenima. Govorit će vrlo mudro kao da imate blisku suradnju s njima. Tako mi Boga, vaša zemlja će da prođe kroz nered, ubijanje i komadanje tijela, mrtvih tijela. Kad su ovo čuli, Jevreji su rekli, da, to jeste što smo mi rekli. Kako god, onda su rekli da on, to jeste časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije taj poslanik o kojem su oni govorili. Onda je Muhammed bin Maslima rekao, ja sam završio šta sam htio da kažem, samo sam htio da vas posjetim. Onda im je rekao poruku časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Rekao im je, ja sam poslan od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i on vam poručuje da ste vi prekršili ugovor koji ste potpisali, zbog toga što ste radili zavjeru protiv njega. Onda Hazreti Muhammed bin Maslima im je rekao koja je to zavjera protiv poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i kako je Amar bin Džahaš stajao na krovu da baci stijenu na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kad su ovo čuli, oni su bili tihi, nisu ništa govorili i nisu progovarali ni jednu riječ. Onda je Hazreti Muhammed bin Maslima rekao njima, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vam je naredio da napustite ovaj grad i imate 10 dana. Poslije toga, ako god bude ostao ovdje, bit će ubijen. Jevreji su rekli, o Ibni Maslima, mi nikada nismo mogli ni zamisliti da će osoba iz Aus plemena nam donijeti ovakvu poruku. Hazreti Muhammed bin Maslima je rekao, srca su uvijek sklona promjeni. Posle nekoliko dana Jevreji su doveli svoje životinje iz Zuđabar, mjesto gdje su one pasle tu i hranile se. To su njihove životinje s kojim su putovali i sve radili. Također su posudili kamele od drugog plemena i onda su se spakovali za selidbu. Ovi dokazi i događaji su iz historijskih knjiga. Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu je spomenuo detaljno u vezi ponašanja Jevreja i iz Benu Kureza. Iako sam ja ovo već spomenuo
kad sam govorio u vezi Hazreti Amar bin Jasir, radi historijske važnosti spomenut ću ove detalje ponovo. Usmani su bili u situaciji da moraju da riješe situaciju sa Benu Kuriza koji su prekinuli ugovor s muslimanima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prikupio svoje umorne vojnike i rekao im je ne možemo se odmarati još. I prije nego što sunce zađe moraju da odu kod Benu Kuriza. Onda je poslao Hazreti Alija radijallahu anhu i da ih upita zašto su oni prekinuli i nisu ispunili svoj riječ koji su dali. Benu Kuriza ljudi uopće nisu pokazali da im je žao, već su počeli da vrijeđaju Hazreti Alija i grupa ashaba koji su došli tu i onda su počeli da govore vulgarne riječi protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove porodice. Oni su rekli nas nije briga i nikad nije bilo briga u vezi Muhameda niti u vezi ikakvog ugovora s njim. Kad se Hazreti Ali vratio, našao je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi su već bili krenuli prema Jevrejima. Zbog toga što su Jevreji vrijeđali poslanika, njegove supruge, njegove kćeri, a Hazreti Ali radijallahu anhu nije želio da poslanik bude izložen ovim riječima i tražio da se poslanik vrati i da muslimani mogu se pobrinuti za ovo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je razumio šta je Ali htio da kaže ovim i rekao je ti ne želiš da ja slušam njihove riječi vrijeđanja. Hazreti Ali je rekao upravo tako. Poslanik je rekao zašto? Musa alejhi selam je bio njihov poslanik pa su ga još više od mene vrijeđali i on je patio zbog njih više. Poslanik je nastavio prema njima, Jevreji su stavili svoju odbranu i počeli su da se bore. I njihove žene su im se pridružile u borbi i jedna Jevrejka je vidjela kako muslimani sjede blizu nekog zida, bacila je kamen na njih i ubila je jednog muslimana. Rat se nastavio nekoliko dana i kad su Jevreji shvatili da ne mogu protiv muslimana, onda je poslao njihov glavni, taj poglavica je poslao poruku poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i tražio je da pošalje Abu Lubaba. On je bio poglavica Aus plemena koje je bilo prijateljsko sa Jevrejima. Oni su željeli s njim da sklope neki mogući ugovor primirja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Abu Lubaba Jevrejima. Oni su ga pitali da li da spuste svoja oružja i prihvate pobjedu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Abu Lubaba je rekao da bi to trebali, ali također je tada rukom svojom preko tako to učinio kao da je to značilo smrt. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga nikome ništa nije rekao. Ali to je bilo sasvim mišljenja Abu Lubaba da za njihov zločin koji su počinili da će to biti smrt. Oni su tad odbili savjet od Abu Lubaba i nisu željeli da im poslanik sallallahu alejhi ve sellem donese kaznu u vezi ovog prekršaja, da su prihvatili najveća kazna koju bi im poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao je da napuste Medinu. Kad nisu prihvatili to, onda su rekli Sad bin Muaz da im donese kaznu. Tad su se Jevreji počeli da bune i rekli su da njihovi ljudi su stvarno prekršili ugovor s muslimanima, a ponašanje muslimana je pokazalo da su iskreni i da je njihova religija istinita. Oni koji su ovo mislili, oni su se pridružili islamu. Jedan poglavica je njihov rekao, vi ste prekršili to i jedini način da se spasite jeste da plaćate džiziju ili da se pridružite islamu.
Oni su rekli ni ćemo se pridružiti islamu, ni ćemo dati džiziju. Mnogi od njih su mislili ovako, jer umrijeti je bolje od davanja džizije. Amar je otišao onda od njih i sreo ga je Muhammed bin Maslima, upitao ga je da se predstavi. On se predstavio i rekao mu je gdje je bio i onda mu je Muhammed bin Maslima rekao da može da ide u miru. Muhammed bin Maslima je rekao: o Allahu, pomozi mi da opraštam onima koji pokazuju svoje greške, to jeste ovaj Jevrej je pokazao svoje greške i on ga je pustio da ide u miru. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao šta je Muhammed bin Maslima uradio sa ovim Jevrejem, pustio ga, pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pohvalio ovo djelo. Hazreti Muhammed bin Maslima je također bio u grupi koja je otišla da ubije Jevreja Ebu Rafija. Iako ga je neko drugi ubio, Hazreti Muhammed bin Maslima je bio u toj delegaciji. Hazreti Mirza Bashir Ahmed objašnjava ovaj događaj u svojoj knjizi. Borba ashab se dogodila radi spletki jevrejskog naroda protiv muslimana u 5. posle hidžre. Hunej bin Ahtab je bio pogubljen, on je bio poglavica i još neki iz Benu Kureza plemena. Salam bin Abul Hukej, čija je titula bila Ebu Rafi, on je nastavio sa ovim spletkama u tom mjestu gdje je Hajber, gdje se nalazi, radi Ebu Kureza i radi ovih stvari koje se odvile prije. On je postao još gori neprijatelj. On je bio veliki trgovac, bogat i sva plemena koja su bila u blizini, on ih je nagovarao što više neprijateljstvo da imaju protiv muslimana i ulagao je svoja sredstva u to. Što se tiče neprijateljstva prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je bio sličan kao Kab bin Ashraf. Također njegove su planovi bili i u mjesecu Šabanu da oni se bore i Hazreti Ali je bio on je predvodio muslimansku armiju tad. Kako god ni tomu nije bilo dovoljno i on je bio žedan muslimanske krvi i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je bio trn u oku. I slično kao u borbi ashab, on je počeo da prikuplja ta plemena i formira veliku armiju protiv muslimana. Kad su ovo saznali, nekoliko ensarija su otišli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekli da bi se ovo zaustavilo, moramo da eliminišemo onoga koji ovo planira. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao dozvolu da to urade tako da bi zaustavio krvoproliće u ogromnoj količini. Poslao je 4 ashaba iz Hazrić plemena. Abdullah bin Atik im je bio vođa. Kad ih je poslao, rekao im je slučajno da ne bi ubili ni dijete, ni bilo koju ženu. I oni su krenuli u mjesecu Ramazanu u 6. hidžretskoj i bili su uspješni u ovoj misiji i tako da su zaustavili ogromni rat. U Buhariju se prenosi Bara bin Azib da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao svoje ashabe da ubiju Abu Rafija. Abdullah bin Atik je bio njihov vođa. Tu se spominje sva loša djela i spletke Abu Rafija prema muslimanima i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Abdullah bin Atik prišao blizu mjesta gdje je boravio Abu Rafi, on je otišao sam, ostavljajući svoje ashabe iza. Pokrio se svojim mantilom i čučnuo je isto kao kada vrši nuždu. Kada je stražar ugledao ga, rekao mu je: ti ako hoćeš uđi jer ja sad zatvaram kapiju. On je brzo ušao i sakrio se u jednom dijelu te njegove kuće. Stražar kapije je objesio ključ i otišao je. Poslije ovoga hadis prenosi Abdullah bin Atik. On kaže: prvo sam otključao kapiju jer ako mi bude potrebno da brzo pobjegnem, da je otključana.
U to vrijeme Ebu Rafik je bio u svojoj sobi, mnogi ljudi su tu sjedili i razgovarali su. On kaže kad su se ljudi razišli, ja sam otišao u stepenice u kuću njegovu. On kaže ja sam bio oprezan i kad bi god otvorio vrata, zatvorio bi ih za sobom. Kad sam ušao u njegovu sobu, on je već bio ugasio svoju lampu i pošao je da spava. On kaže ja sam ga pozvao i on je rekao ko je tu? Kaže ja sam otišao, dakle i glas dolazio i jako sam udario mačem. Kako god bilo je vrlo mračno i promašio sam ga. Ebu Rafi je počeo da govori u pomoć i ja sam izašao iz sobe. Poslije nekog vremena, kaže, ja sam promijenio glas i ušao sam ponovo u sobu i upitao o Ebu Rafi, kakvi se glasovi čuju. On me nije prepoznao i rekao, neko me je sad napao s mačem. On kaže, ja sam tad požurio i opet ga udario mačem, nisam ga ovaj put promašio, ali on nije bio mrtav. I još jednom sam ga napao i tad sam ga ubio. On kaže, tad sam brzo krenuo niz stepenice i nisam došao, mislio sam da sam sišao niz stepenice, ali bilo su još nekolike i tad sam pao i slomio sam nogu. U drugom hadisu se prenosi da je samo povrijedio nogu. Kako god svezao sam nogu sa svojim turbanom i nekako sam se izvukao. Ali on kaže, nisam htio da odem dok nisam bio siguran da je on mrtav. I on kaže, izutra neko je rekao Ebu Rafi, trgovac je mrtav. On kaže, tad sam ustao i polahko, ali sam stigao do svojih drugova. On kaže, došli smo u Medinu, rekli smo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem šta se je desilo. Tad je poslanik rekao, ispruži svoju nogu i počeo je svojim blagoslovljenim rukama da je masira i molio se. I kaže, osjetio sam kao da me nikad u životu nije bolila noga. U drugom hadisu se prenosi kad je Abdullah bin Atik počeo da napada Ebu Rafija, njegova žena je počela da vrišti i da je on bio zabrinut da drugi mogu da čuju. Ali i onda je htio da je ubije, digao je svoj mač prema njoj, ali se sjetio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se žene ne smiju ubiti, tako da nije je ubio. Dalje u Sirat Hatam Nabin Hazreti Mirza Bashir Ahmed kaže, mi ne trebamo više da objašnjavamo razloge zašto je ovaj čovjek bio ubijen. Slično objašnjenje je dato u vezi Kab bin Ašrafa i on je bio isti kao on. Hazur kaže, u tom vremenu kad se izgledalo da je cijela Arabija protiv muslimana, taj čovjek je još više povećavao to neprijateljstvo. I ne ulazim u sve detalje, ali ovo je samo mali detalj zbog čega je on bio pogubljen. U to vrijeme uopšte nije postojao sud ni neki organ koji bi donosio presude. Svako pleme je išlo prema svojim zakonima i zato nije bila druga opcija osim da se on pogubi. I u prošloj hudbi sam spomenuo da nije bilo tih zakonskih ustanova i to, ali svi znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu bio kao glavni vođa. I u ovakvoj situaciji što su god ashabi uradili bilo je ispravno. U toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu, Hazreti Muhammed Muslima je bio postavljen da prikuplja zekat od Džuhejna plemena. Kad god bi neko se žalio u vezi ovih koji prikupljaju zekat, halifa bi uvijek slao Hazreti Muhameda bin Maslima da izvidi. Hazreti Omer radijallahu anhu je imao potpuno povjerenje u Muhameda bin Maslima radijallahu anhu. I slao bi ga da on izviđa sve i prikuplja i također bi ga slao da riješi razne probleme. Kad je Sad bin Abi Waqas izgradio tvrđavu u Kufi, Hazreti Omer ga je poslao da ovo istraži i hadis slijedi. Hazreti Omer je saznao da je
Hazreti Omer radijallahu anhu je saznao da je Sad bin Abi Waqqas ovo izgradio. Također velika vrata su bila na toj tvrđavi i ni zvuk nije mogao da se čuje iz te tvrđave. Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao Hazreti Muhammed bin Maslima da ovo istraži. Hazreti Omer radijallahu anhu kad je god nekoga slao da istražuje umjesto njega, to je bio Hazreti Muhammed bin Maslima. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je naredio kad dođeš do te tvrđave spali ta vrata. Kad je ovo saznao, Hazreti Sad je došao i Hazreti Muhammed bin Maslima mu je objasnio razlog zašto je zapalio ta vrata. Kad je Hazreti Osman radijallahu anhu bio ubijen, prenosi se da je Muhammed bin Maslima živio u samoći i da je napravio mač od drveta. On bi govorio da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao mač kao poklon i kaže, rekao mi je poslanik da se borim protiv idolopoklonika dok oni ne prestanu da se bore protiv nas. Onda mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kad vidiš da muslimani ubijaju jedan drugog, popenji se na brdo i udari ga mačem. To jeste da taj mač se prelomi. Onda ostani u svojoj kući dok te ti koji rade loše i tebe ne napadnu ili dok te smrt ne zadesi. Tako da je Hazreti Muhammed bin Maslima prema ovoj uputi poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem živio svoj život. Niti je učestvovao u bitci Džamar, niti u bitci Safin. Zubair bin Husein Talbi prenosi: sjedili smo sa Hazreti Huzeifom kad nam je rekao: znam osobu koju zlo ne dotiče. Mi smo ga tad upitali ko je ta osoba, on je rekao Hazreti Muhammed bin Maslima Ensarija. On kaže, kad je Hazreti Huzeifa preminuo, ja sam otišao sa grupom i kad je nemir postao u Medini, otišao sam s tom grupom i došli smo u neko mjesto gdje se nalazila voda. Bio je jedan nageti šator i pitao sam čiji je to šator. Oni su mi rekli to je šator Hazreti Muhammeda bin Maslima. On kaže, otišao sam kod njega i on je bio starac i rekao sam, neka se Allah smiluje na tebe, ti si među najboljim muslimanima. Ti si napustio svoj grad, svoju porodicu, svoje komšije. On mi je rekao, ja sam to sve napustio da bi se odmakao od zla. Postoji različita mišljenje kada je u vezi smrti Hazreti Muhammeda bin Maslima. Postoji mišljenje da je preminuo u 43. ili 45. ili 47. posle hidžre u Medini i da je imao 77 godina. Marwan bin Hakam je klanjao mu dženazu. On je bio emir Medine u to vrijeme. U nekim hadisima se govori da je on bio ubijen. Ovo je sve što ću da spomenem u vezi Muhameda bin Maslima. Poslije džume klanjaću dženazu cijenjenom Tahidžin sahibu, sin od Sadrdin sahiba. Preminuo je 10. februara u 84. godini. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je bio Musi. Rođen je u Ugandi. 1967. se doselio u Britaniju. 1984. kad smo kupili Islamabad, on je predstavio svoju službu Halifatul Mesih IV. I poslije toga 22 godine je služio u Islamabadu na najbolji način. Od prve džalse pa do zadnje džalse u Islamabadu on je radio i davao sve od sebe da što bolje dočeka gosta obećanog Mesija alejhi selama. Znao je da radi razne poslove od vodoinstalacije do struje i svih ostalih i to je radio na najbolji način. Bio je vrlo regularan da klanja i da posti, predani musliman, pobožan, dobrog karaktera i ponašanja. Uvijek je bio u najboljem raspoloženju. Imao je veliku i predanu vezu s hilafetom.
njegov unuk koji je misionar i trenutno radi u MTA piše. On kaže, mnogi ljudi koji su živjeli u Islamabadu bi rekli da je moj djed bio vrlo istrajan i predan radnik, ali moj djed je govorio kad su tek došli u Islamabad da tu nije bilo ni struje, ni vode i bio je težak posao, ali je uvijek bio zadovoljan da je mogao to da uradi za džemat. Neki kvaliteti koji su vrijedni spomena je da je uvijek bio redovan u namazima, da bi uvijek bio gostoprimljiv, da je uvijek izvršavao sve u određeno vrijeme. Hazur kaže, mnogi su pisali meni i spomenuli njegove sve dobre kvalitete. Međid Sajkoti sahib je pisao, on je sam ovdje napravio svoju radionicu i bio je ekspert u vezi mašina. On je imao dobre veze sa kompanijama i preduzećima u blizini i ove barake je on osposobio da se može živjeti u njima. Ove zgrade su bile vrlo stare, ali on je radio cijelu godinu, svaki dan da znači učini im da se može u njima živjeti. Uvijek je bio veseo i uvijek bi pitao da se ljudi mole za njega. Cijelo ovo vrijeme je živio u Islamabadu u maloj prostoriji i radio je non stop. Iako je njegova supruga i djeca živjeli u Londonu, on bi više boravio u Islamabadu i ponekad bi išao da ih obiđe. Neka mu uzvišeni Allah podari oprost i milost, a njegovoj porodici strpljenje i da nastave da rade dobra djela. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.